bliskost. Mašem ti otiskom ruke dečije i tačkama na papiru, oreolima i svicima. Pregršt igre i zanosa u koji staje i poljubac i izvor. Mašem ti, ne bih li te čula ili zapešćem dovela do jasnog kalema iz kog reči govore, a usta ćute. Polja za svetle kad zatvorim oči i znam da ću te naći u predelu koji treperi. Hvala.